Tako je, po takvimu rijasta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini noć Lejletul Mi'rađa se obilježava i kao dan Vakifa. To je, cilj je da se sjetimo svih onih ljudi koji su iz svoje imovine i svog imetka dali određena ili novčana sredstva ili neku drugu imovinu koja bi godinama služila ljudima koji žive u određenim sredinama. Vakuf je općenito vrlo značajan u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina je zemlja vakufa i mnogi naši gradovi su nastajali na temeljima vakufa. Večeras ćemo mi, ako Bog da, pred duše vakifa naših proučiti i hatmensku dovu. Imami Međusestranske zajednice Tuzla su proučili hatmu i na taj način ćemo dovom zamoliti dragog uzvišnog Allaha Dželešanuhu da ih nagradi za ono što su oni uložili na njegovom putu. Držim posebno važnim da u ovoj večerašnjoj noći, zašto to obilježavamo ovdje u Gazi Turalibegovoj džamiji, jeste i što je evo u blizini i Lejletul Mirađ i 15. februar, dan kada je vakufnama čuvenog Gazi Turalibega upisana u sudski registar u Čačku i na taj način postala validna. Tako da mi ove godine obilježavamo i 452 godine Gazi Turalibegove džamije kada je ta vakufnama i zvanično postala validna.